Očekujem da do kraja juna Skupština usvoji predlog rebalansa budžeta i da se time stvore uslovi za jedan značajan novi zamajac u investicionom ciklusu na teritoriji cele Vojvodine. U 2016. godini samo 12 milijardi dinara imali za takozvani kapitalni deo budžeta, odnosno za onaj deo potrošnje koji je vezan za investicije, za konkretne objekte i koji ima razvojni karakter.